Poslušajte, što kaže poznati novinar Jutarnjeg lista Vlado Vurušić o uskoro nadolazećem 10. travnju. Sramotna obljetnica. Prošlo je 80 godina od osnivanja zločinačke NDH, što se zapravo dogodilo tog zlokobnog 10. travnja. Najtegobnije i najsramotnije olovno nasljeđe hrvatske povijesti i danas, nakon toliko desetljeća, potpuno banalno izjeda ovo društvo. Piše Vlado Vurušić, 10. travanj 2021. Prošlo je točno 80 godina od kada je iz mastog sablasnog blata s gusenica njemačkih nacističkih tenkova, poput kakva Frankensteinova čudovišta, niknula mračna ustaška tvorevina, koja se licemjerno nazivala nezavisnom državom Hrvatskom. Taj zlokobni 10. travanj 1941. godine obilježit će najtegobnije i najsramotnije olovno nasljeđe hrvatske povijesti koje i danas, nakon toliko desetljeća, potpuno banalno izjeda ovo društvo. Nažalost, to suvremeno izjedanje počelo je nespretnom rečenicom prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, partizana i generala INA, na prvom općem saboru HDZ-a o tome kako nezavisna država Hrvatska nije bila samo kvislinška tvorevina i fašistički zločin, nego je predstavljala i izraz težnji hrvatskog naroda za samostalnošću. Mnogima je to bio poticaj za otvaranjem procesa revizije povijesti, ma koliko to bilo tragikomično, i zapravo rehabilitacija nezavisne države Hrvatske i ustaša znači opravdavanje nacizma i njihove zločinačke ideologije i metoda. Iako su stvari oko nezavisne države Hrvatske potpuno povijesno jasne i bespogovorne, radi se o zločinačkoj, ubilačkoj, marionetskoj, rasističkoj, veleizdajničkoj, podrepaškoj tvorevini i isto takvom pokretu, pokušava se njihova rehabilitacija, a najmračnije spodobe hrvatske povijesti želi se opravdati odnosno proglasiti borcima za hrvatsku stvar, a nezavisnu državu Hrvatsku kakvom god, ali ipak hrvatskom državom. A partizane tumačiti isključivo kao izdajnike koji se bore protiv svega hrvatskog. Zanemaruju se i opravdavaju zločini jer država se samo branila. No, kako je to činila, otvaranjem logora smrti, progonima, klanjima, likvidacijama vlastitih državljana drugih vjeroispovijesti i nacije, mada bi se država trebala brinuti za sigurnost vlastitih građana i tako što je prepuštala iskonska i čista hrvatska područja poput Dalmacije i Međimurja onima koji su odmah krenuli u dehrvatizaciju tih krajeva. Jesu li malodobna djeca s Kozare koja su slana u logore smrti bili opasnost po tu državu, kao i mnogi civili? Neki će reći, priznajemo 10. travanj, ali ne 11. travanj, ali ne ustaju protiv pozdrava za dom spremni niti podržavaju da se ustaško znakovlje stavi izvan zakona te da se u udžbenicima povijesti i javnom političkom i društvenom prostoru Hrvatske o nezavisnoj državi Hrvatskoj i ustašama govori kao bestidnim nacističkim slugama, što bi se reklo, domaćim izdajnicima, zločincima, te da oni nemaju ništa s ostvarenjem hrvatskog sna o državi. Ali ni da mogu ući u istu rečenicu s partizanima i hrvatskim antifašističkim pokretom. Noch während der Kämpfe besuchte auch der Poglavnik persönlich die Orte, welche durch die bolschewistischen Horden schwer gelitten hatten. In guten wie in bösen Tagen ist der Poglavnik immer bei seinem Volk. Diese Front bezeichnete der Poglavnik als den linken Flügel der Sowjetarmee, gleichzeitig aber verkündete er mit der Entschlossenheit eines Führers, dass der Feind vernichtet würde und dass in kroatischen Landen auch nicht eine Spur von ihm übrig bleiben werde. Solche Bilder hinterließen die Partisanen, diese großartigen Kämpfer für Freiheit der Völker. In dieser Zeit säuberte die Schwarze Legion die Ostgrenze Kroatiens.
Aufständischen hatten nur die Wahl zwischen Übergabe oder Vernichtung. Gefangene Banditen werden ins Lager abgeführt und die friedliche Bevölkerung, welche sich vor ihrem Terror in die Wälder zurückziehen musste, geht wieder an die Arbeit. Hier Bilder vom kläglichen Zusammenbruch der Verführten, die der bolschewistischen Propaganda Moskaus und Londons Glauben geschenkt hatten. Das sind die Gestalten, welche durch die bolschewistische Pest ärger wurden als Tiere. Und hier das Zeichen, unter dem sie kämpften. Početkom 20. stoljeća srpska manjina u Hrvatskoj sustavno iskazuje netrpeljivost prema Hrvatima. Tadašnja srpska kvazihistoriografija krivotvori povijest, veliča vidovdanski mit, a Hrvate proglašava katoličkim Srbima. U Hrvatskoj se organiziraju četničke skupine koje ne prezaju od ubojstava. Neka od njih događaju se i u mjestu blizu utoka Une u Savu, u naselju zvanom Jasenovac. I tu su se vlasi od hrvatskih pravoslavaca prometnuli u Srbe. U Jasenovcu ih početkom 20. stoljeća ima velik broj, a njihov je najbogatiji predstavnik Lazar Bačić, koji rado i često ističe srpsku zastavu. Kada mu Hrvat Stanko Dragić prigovori, biva ustrijeljen. Pravoslavac Krnjajić svjedoči na sudu riječima: u Jasenovcu postoji srpska banda koja radi na zločinstvima. Ako treba da tko pogine, ona to izvrši. Tako je poginulo već 5 ljudi i nitko ne zna tko ih je ubio. Paroh Joco Jovanović propovjeda mržnju protiv katolika. Srpski propagatori viču da će Hrvate protjerati i da sve mora biti srpsko. Na njihovim besjedama misliš da si usred Srbije, a ne u Hrvatskoj. Prvi svjetski rat u kojemu se Hrvati bore u sastavu austro-ugarskih snaga završava propašću monarhije. Stvara se država Slovenaca, Hrvata i Srba, a ubrzo se ta kratkotrajna tvorevina pripaja Kraljevini Srbiji. Nova država dobiva naziv Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca i njome vlada dinastija Karađorđevića. Hrvatsku čekaju teški dani. Već spomenuti veletrgovac Lazar Bačić otvara na ulazu u Jasenovac veliku ciglanu, potom elektranu, pilanu, tvornicu lanaca i ljevaonicu zvona, koja dobiva velike narudžbe jer su u ratu zvona pretopljena u topovske kugle. Tako nastaje velika industrijska zona. Država je u rukama beogradskog režima koji cijedi hrvatsko gospodarstvo, a vojska i žandari nasiljem i ubojstvima sprječavaju pobune seljaka. Hrvatska seljačka stranka okuplja Hrvate i postaje vrlo utjecajno. Zato je na njezina vođu Stjepana Radića i hrvatske zastupnike izvršen atentat u Beogradskoj skupštini koji je zgrozio europsku javnost. Kralj Aleksandar Karađorđević proglašava diktaturu, ukida ustav, a državu naziva Kraljevinom Jugoslavijom. Zabranjene su stranke, puni su zatvori hrvatskih domoljuba. Ime Hrvatska nestaje sa zemljovida. Prvi put poslije propasti Hrvatskog kraljevstva u 12. stoljeću. Kolika je bila srpska mržnja prema svemu hrvatskome svjedoči i podatak da je obitelj nekoga osuđenika na smrt morala Beogradu plaćati metak kojim je bio ubijen. Odvjetnik dr. Ante Pavelić, zastupnik u Narodnoj skupštini u Beogradu i svjedok atentata na Stjepana Radića, od strane srpskog režima osuđen je na smrt zbog rodoljubnog djelovanja. Pavelić bježi u Italiju i sa suradnicima utemeljuje društvo nazvano Ustaše, Hrvatska revolucionarna organizacija. Tada su donesena načela ustaškoga pokreta u kojima se kaže
da hrvatski narod ima pravo opet uspostaviti suverenu vlast na cijelom svojem povijesnom području. Ustaše su nastale isključivo kao antisrpski pokret koji je želio zaštititi hrvatske interese. Makedonski i hrvatski revolucionari organiziraju u Marseju atentat na kralja Aleksandra Karađorđevića. Zanimljivo je društvo došlo na njegov sprovod. Između ostalih, u ožalošćenoj koloni hodala su i dvojica bliskih suradnika Adolfa Hitlera, Petain i Göring. Taj podatak, kao i njihove fotografije sa sprovoda, sve do danas se brižno sklanjaju. Aleksandrov brat, princ Pavle, postaje regentom i pokušava se nagoditi s Hrvatima. Stjepana Radića je na čelu Hrvatske seljačke stranke naslijedio Vlatko Maček, koji se uspijeva izboriti za Banovinu Hrvatsku s velikom autonomijom i teritorijem koji obuhvaća i dijelove Bosne i Hercegovine. Događa se to uoči Drugog svjetskog rata. 1941. raspada se Jugoslavija i Hrvati žele samostalnu državu. Nakon što srpska postrojba Dušan Silni ubija hrvatske seljake u okolici grada, u Bjelovaru je 9. travnja proglašena nezavisna hrvatska država. Službenim njezinim rođenjem drži se ipak 10. travnja 1941. kada je Slavko Kvaternik u Zagrebu proglasio nezavisnu državu Hrvatsku u ime doktora Ante Pavelića, koji dolazi iz Italije. U tom trenutku četnici imaju paravojne postrojbe u 30-ak hrvatskih mjesta. U NDH ne žele živjeti, dižu pobunu i ubijaju hrvatsko pučanstvo. Genocid nad Hrvatima počinje u Srbu i okolnim mjestima s vršetkom srpnja. Ubijani su ili prognani Hrvati iz Boričevca, Brotnja, Udbine, Zrina, Drvara i Prijedora u Bosni. Dio srpskih terorista priklonit će se komunistima partizanima nakon Hitlerova napada na Sovjetski savez. Moj zadatak je bio sljedeći. Ja sam podijelio Bosnu na četiri dela. Mostarska oblast, Sarajevska oblast, Tuzlanska i Krajiška, Banja Lučka. I na svim ovim mjestima poslao sam po jednog delegata Centralnog komiteta koji je imao ovlašćenja koja sam i ja imao. Da odmah mobiliše sve komuniste istih gradova i da sa zadatkom da prvenstveno u selima koje su srpske da organizuju borbu. A muslimanska sela da ne dira, da ne napada, sem ona koja budu se uključila u borbu protiv nas. Ostala sela da što više, što najprije da ih neutrališemo. I hrvatska sela. I ti su ljudi otišli na terenu i oni su stvarno organizovali ustanak. To je organizovan ustanak. Da li je tada sprečen Bratubilački rat? Ne. Bratubilački rat je tek počela se borba protiv Bratobilačkog rata. Tek je počela. Javili su se paralelno sa nama, odredima koji su bili pod komandom komunista. Na raznim sektorima javili su se seljački pokreti na čelu sa četnicima. Seljacima poznatim kao četnik. Recimo, te u Drnjači bio Pero Đukanović, ja mislim da je nosilac Karađorđeve zvezde, bio u Prvom ratu. I on je organizator. I mi smo imali zadatak da stupimo u kontakt sa njima i da
dogovorimo se o zajedničkoj akciji. Međusobne odmazde, masovna ubijanja stanovništva, spaljivanje kompletnih sela, te akcije kažnjavanja izvodile četničke jedinice. Međutim, bilo je slučajeva kada su i posle stvaranja partizanskih odreda, gde su na čelu bili komunistički komandanti, da se i ove jedinice okrenu u osvetničke akcije protiv muslimanskog življa. Na meti su bila muslimanska sela. 1941. godine, mislim 8. i 10. septembar, kada su ustanici u Kulen Vakfu i okolini ubili jako veliki broj muslimanskog življa. Dosadašnja istraživanja pokazuju da je taj broj žrtava kretao se između 1600 i 3000 ljudi. Naravno, to još nije definitivno utvrđeno. Sličan slučaj je bio u Hercegovini, u okolini Ljubinja, negdje oko 600 ljudi i tako dalje. Dakle, bilo je tih slučajeva, ali treba naglasiti ovo, da to nije bila politika partizanskih odreda. Jer komande tih odreda nisu u svakoj prilici mogle da kontrolišu čitavu ustaničku masu. Tu se je sad pojavio element nacionalističkog nasljeđa, opterećenja i tako dalje. Tako da su ti zločini evidentni, ali oni nisu bitni za ustanak kao početak narodno-oslobodilačke borbe u cjelini. Oni jesu pojav, ali nisu karakteristika tog ustanka. Što se tiče Oluje, to je za nas naravno veoma tužan dan. Reč je o najvećem etničkom čišćenju posle Drugog svjetskog rata na tlu Evrope. Dozvolite, gospodine predsjedniče, da se od sveg srca i sve duše svoje zahvaljujem ne samo u moje ime, nego u ime čitavog hrvatskog naroda koji će za sva vremena zabilježiti današnji dan. Nakon što sam saslušao ovo, ja sam toliko kriv koliko Isus Krist. Pavlić je stavio tamo i fotografisao je. Nešto je kroz one kuće tenkovima pogaženo. Šta je bilo, ja sam bio sa strane uvek na strane odmah blizu gola njihovi kao pratnja. Ženi Artuković, jel vi slušate što svjedok govori? Slušate. Izdali naređenje i na livadi ubijeno mitraljevskim rafalima. To je laž. Jeste li razumjeli to? Jesam. To je apsolutna laž. Dobro, mislim, i to ostajete kod onoj vaše tvrdnje koju ste danas na zapisniku. Ja bih pokušao, ako može, svjedok da se sjeti. Dobro, njih dvojica su razgovarali o tome, to shvatam. Jedan od njih je kazao da ih pobijemo. Ko? Gospodin Artuković je kazao. On je to kazao Paveliću da ih pobijemo. Paveliću da se to mora uništiti za osvetu one satnije, 8. satnije, to je pogledam kao teza sam s druga, koja je bila smješana u Maksimiru. I šta je onda Pavelić kazao? Kad mi je predložio gospodin Artuković, Pavelić je rekao da ima da se izvrši. Dobro. Eto. I on je to sve čitavi masakr gledao i slikavao šta se dešava. Dodite. Najviša je laž. I ova je laž dugo morala biti pripravljena u danom momentu kada se bude nastupalo protiv mene osobno. To je tako nešto nemogućega u današnje vrijeme, u ovom stoljeću. Razumjeti kakva je situacija bila u ono vrijeme, bila je situacija takova da je sa protivne strane
poduzeto sve moguće da se minira Hrvatska država. Sva moguća i nemoguća sredstva, i usmena, i pismena, i po noći, i po danu, i tako dalje, pokušali su je svim snagama istrijebiti i uništiti Hrvatsku državu. Protiv toga poduzeta su sva moguća i nemoguća sredstva i sada kad je situacija nastala u ovo vrijeme, posle toliko godina kad se je završio rat, dolazi do toga da bi se što je više moguće ocrnio čitavi hrvatski narod, a osobito vlada, hrvatska vlada, a naročito moja malenkost.